Po sedmi put se organizuje jedna ovakva manifestacija sa ciljem da na najbolji način promoviše kapacitete i kompanija koje su zainteresovane za komunikaciju sa univerzitetom, sa fakultetima u Novosadskom univerzitetu i sa samim studentima i mladim inženjerima i da obostrano se prikažu mogućnosti i kompanija koje nastupaju na sajmu i univerziteta Novi Sad, posebno Fakulteta tehničkih nauka, ali i potencijali interesovanja studenata, diplomaca i mladih inženjera. Vlada Vojvodine svake godine uzima učešće u ovom događaju kroz delimično finansiranje događaja, ali i kroz pružanje drugih logističkih usluga i podršku ovoj manifestaciji. Tokom proteklih 6 godina na Kontehu je učestvovalo 65 firmi, naravno više puta iz čitave Srbije, sa kojima FTN i studenti su ostvarili početnu saradnju koja se vremenom proširila. Preko sajma je na praksu primljeno više od 400 studenata, a između 120 i 130 mladih se zaposlilo. Ove godine se očekuje da će sajam posetiti oko 2000 posetilaca, kojima će se predstaviti preko 20 kompanija sa preko 60 otvorenih radnih mesta. To je znači ono što ove godine možemo očekivati. I samo bih želeo da kažem da je u prethodnih 6 godina, kroz 6 veoma uspešnih sajmova, prikupljeno je oko 1500 vrlo kvalitetnih biografija, oko 3500, izvinjavam se, vrlo kvalitetnih biografija studenata i mladih inženjera koji su posećivali sajam. Znači, sve to ukazuje na izuzetni značaj, prvenstveno s aspekta vrednosnog sistema razmišljanja koje šalje ova manifestacija.